Ništa, moje ime je Snežana Ančić, sa mnom je moja koleginica Danijela Vučić. Mi smo došli danas pod 20. letnim povodom da promovišemo, a jednak uskoro da pošaljete. Jedan sam u Beogradu u Novom Sadu i mi se naša kolegina iz Beograda prijatelji svakako i o programima, fondovima Evropske unije. Jeste neki više od 80% uspio da dođe baš u posjed i konkretno deliku, ukoliko ne možete da se obratite vašim školama, nemamo primjerke naravno za sve, ali svakako postoji određeni da govoriti kao nastavnicima, kao nastavno oruđe, kako da pričate o važnim temama koji se ne tiču samo Evropske unije, nego generalno svih nas, ali i promicanje Evropske unije, ali i važnih tema kao što su i prevencije nasilja i kulturno nasilje na svoj dan i Marko koji su vaši vršnjaci i koji oni pokušavaju na jedan začitate i ovaj 10. Evropski dan. Da li se prijavljate kao pojedinci ili kao tim, morate da imate mentora koji jeste nastavnik ili nastavnica iz vaše škole. Znači, prosto